Sa nama je danas predstavnica udruženja GRIK, sa kojim Grad Pirot realizuje veoma značajan projekat na temu primjena vaspitnih naloga u lokalnoj zajednici. Zatim tu su i predstavnici tužilaštva, Centar za socijalni rad, policijske uprave, doma zdravlja, pružioca usluga, stručnih službi srednjih škola, saveta roditelja i medija. U prethodnom periodu održana je tribina sa ciljem upoznavanja lokalne zajednice sa primjenom i realizacijom vaspitnih naloga. Potpisani su ugovori između Centra za socijalni rad i pružavaca usluga, odnosno sa Crvenim krstom, Sportskim centrom i javnim preduzećem Komunalac. Na ovom skupu danas, pored predstavljanja dosadašnjih rezultata, razmatrat će se i o izazovima u dosadašnjem radu, mogućnostima unapređenja dalje saradnje, kao i proširivanje pružavaca usluga, a sve sa ciljem unapređenja kvaliteta života mladih.